kako je Tito ujedinio slavenski jug? Pod okriljem Bosne. Jer Bosna i Hercegovina ima bitan geostrateški položaj, nosivi je stup Zapadnog Balkana. To je sredina. Tito je vidio da on u Bosni može sačuvati antifašističke partizanske snage. Bosna je na sredini i Bosna je jedna multikulturalna zemlja. Odlučujuće bitke su bile u Bosni i Hercegovini. I bitka na Neretvi, i bitka na Sutjesci. Najveći i prvi, najveći do tada oslobođeni grad od Hitlera u Evropi bila je Tuzla, čak 2. oktobra 1943. godine. U Bosni i Hercegovini on donosi odluke i za mnogih javnoj.